Tokom obraćanja Njemačkom Bundestagu, predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski je rekao i da se rat vratio u Evropu, jer je nakon rata u Bosni i Hercegovini na tlu Evrope počeo novi sukob. Zastupnik Ahmetović ističe da Rusija ne samo da vrši agresiju na Ukrajinu, nego se i predsjednik Rusije Vladimir Putin već godinama miješa u odnose na Zapadnom Balkanu. Zato što je ta regija za njega bitna da svoju agresivnu politiku vodi na Zapadnom Balkanu i on ne vodi je možda lično sam, nego on ima nekoliko marionete koje to za njega vodi, možemo reći, marioneta Milorad Dodik. Ahmetović je podsjetio na izjavu ambasadora Rusije u Bosni i Hercegovini Igora Kalabuhova, koji je naveo da ako Bosna i Hercegovina odluči da bude članica bilo čega, to je unutrašnja stvar. Ali je druga stvar kako će Rusija na to reagovati. To je prijetna. Prijetna je jedne države koja je suverena, koja je imala teritorijalni suverenitet, koji ima teritorijalni integritet, koji je dio Evrope, koja treba biti i dio Europske unije. Zbog toga sam jasno rekao, jako rano sam rekao, da budućnost Evrope i budućnost mira u Evropi neće se samo odlučiti u Ukrajinu, nego će se odlučiti isto na Zapadnom Balkanu. Poručuje da teritorijalni integritet i suverenitet Bosne i Hercegovine nije upitan i da naša država ima podršku Njemačke, ali i cijele Evrope. Prijetnje secesijom i autonomijom jednog dijela Bosne i Hercegovine su retoričke igre političara. Nećemo dati Bosnu, nego ćemo stajati iza Bosne i Hercegovine. Narod u Bosni i Hercegovini može biti siguran da mi iz Njemačke stojimo 120% iza nje. I zbog toga je jako bitno da ne izgubimo povjerenje u Zapad, da ne izgubimo povjerenje u Njemačku, u demokratiju, u liberalnu ideju života. Upravo će se i boriti za tu ideju, te će se zalagati da Bosna i Hercegovina dobije status kandidata za ulazak u Evropsku uniju. Naglašava da je na evropskom putu naša zemlja trebala da donese 8 zakona, od kojih je doneseno 5. Tu će konačno lice pokazati Dragan Čović, predsjednik HDZ-a, ističe Ahmetović. Ima lako mogućnost da pokazuje hoće evropski put ili hoće ruski put. To je prva stvar. Druga stvar je da i mi kao Njemačka moramo da podržavamo Bosnu i Hercegovinu, da se borimo za to. Ako dolaze te 8 zakone, ako su uspjeli da to sve dovedu, da ide Bosna direktno u status kandidata. Ahmetović je za radioteleviziju Tuzlanskog kantona komentarisao i pregovore oko izbornog zakona, te je poručio da će opći izbori ove godine biti održani, jer bi sve drugo značilo bojkot i kapitulaciju demokratije. To je dobro da imaju pregovore, da se vidi kako se može modernizirati, demokratizirati izborni zakon, konstitucija Bosne i Hercegovine. Ali put do te modernizacije i demokratizacije je pogrešan. Ja to jasno kažem i kritikujem i zato i u komisiju. Zašto se vodi razgovori i dogovori u nekoj top secret rundi? Zašto se to ne radi javno? U parlamentu, u dom narodu, sa civilnom društvu? Zašto se sakriva to? Podsjeća i na odluke Evropskog suda za ljudska prava u Strasburu iz 2009. koji je postojeći izborni zakon Bosne i Hercegovine proglasio diskriminirajućim. Ipak Ahmetović kaže i da je takav zakon bolji od onog kompromisa koji bi se mogao postići na trenutnim pregovorima. Stava je da izmjene oko izbornog zakona trebaju biti nastavljene nakon općih izbora u oktobru, ali da u njima aktivno treba da učestvuje i visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Christian Schmidt.